U zaostaloj utakmici prve lige Federacije BiH od Bojkašice Gračanice su bile domaćine ekipi Lami iz Brčkog. Gošće bolje otvaraju utakmicu i dolaze u vojstvo od 0,6 naprema 12. Gračanica smanjuje na 9 naprema 12. Gošće povećavaju na 9 naprema 15. Gračanica ponovno smanjuje pa sustiže na 16 naprema 16. Potom prelazi u vojstvo 18 naprema 16. Gračanica povećava vojstvo na 21-16. Gošće smanjuju na 21-20, finiš prvog seta pripada Gračanici, koja sa 25 naprema 20 dolazi u vojstvo od 1 naprema 0. U drugom setu izjednačena igra do 9 naprema 9. Potom gošće dolaze u vojstvo od 9 naprema 12. Gračanica stiže na 14 naprema 14. Igra se izjednačeno do 19 naprema 19. Gračanica u finišu drugog seta biva bolja i sa 25 naprema 21 dolazi u vojstvo od 2 naprema 0. Treći set pripada gošćama koje tokom cijelog seta imaju prednost i sa 19 naprema 25 smanjuju na 2 naprema 1. U četvrtom setu Gračanica bolja ima stalnu prednost i sa 25 naprema 16 pobjeđuje u ovoj utakmici sa 3 naprema 1. Slijedi prvenstvena pauza do početka drugog dijela sezone. Od Vojkašice Gračanice ovu polusezonu odigrale su odlično.